Dobar pas Mikelsa tamo na desnu stranu, sada solidan napad Sabaha, centar šut i 1-0 vodi ekipa Sabaha, skočio je dobro tamo, čini mi se Konir za bal. Greška sada Telura, Simić, Nemanja Nikolić, šansa, 1-1, 1-1, Veljko Simić je strelac. Iskoristili su ovu grešku fudbalera Sabaha igrači Vojvodine. Nemanja Nikolić najpre pokušao da savlada Imanova, odbranio je to golman Sabaha, ali potom Veljko Simić se našao na pravom mestu i dakle, eto, vrlo brzo nakon što su primili gol, fudbaleri Vojvodine ponovo dolaze do egal rezultata. Dobar potez Mikelsa, pa sada lopta tamo na levu stranu. Da Silva, Đorđević izbio loptu. Međutim, uzeli su je fudbaleri Sabaha, ali sada prilika za kontranapad Vojvodine. Ide Čumić, Čumić, šut Čumića. Veljko Simić sada ima loptu, ponovo Čumić. Sjajna kombinacija, Simić, gol! 2-1 vodi ekipa Vojvodine, fantastična kombinacija, reklo bi se, udarnog tandema ekipe Vojvodine, Nikole Čumića i Veljka Simića, sjajna asistencija Čumića i još jedna perfektna realizacija Veljka Simića. Isajev, lopta u prazan prostor tamo ka Davidu Volkovu koji postiže svoj drugi gol na utakmici, dakle u 22. minutu Vojvodina Sabah 2-2. Đorđević, pa ponovo Isajev, Da Silva, šut Da Silve. Bila je ovo sada dobra prilika za Sabah. Tekao je ovaj pas Đorđević, sada lopta do Čumića. Stiže ovu loptu Stefan Đorđević, sada prilika za kontranapad Vojvodine. Đorđević šalje loptu tamo ka Nemanji Nikoliću. Prihvata loptu Nikolić, odmah iz prve šalje loptu ka Čumiću. Čumić! Nije dobro zahvatio loptu. Telur, ponovo Đamalov. Centar šut Đamalova, interveniše Lazarević, šut Da Silve. Međutim, daleko je ovo bilo od gola Vojvodine. Pokušava da prođe Đorđević, zadržaje loptu. Sada Čumić, Čumić. Evo Nemanja Nikolića, Nemanja Nikolić, šut. I Sabaha, centar šut Zukića. Sjajno je tamo skočio, čini mi se Topić. Se oslobodio Nemanja Nikolića Kašuk. Sada šalja dobru loptu tamo ka Teluru. Telur, Telur prolazi Lazarevića. Ipak, Vitas je presekao ovu loptu. Ali sada isto čini Telur. Telur ide napred. Mikels. Centar šut Mikelsa. Skočio je tamo Aleksej Isajev. I eto, dakle, u 56. minutu ekipa Sabaha vodi sa 3-2. Pa Sejdijev. Promenit će uskoro kompletnu postavu i trener Vojvodine Milan Rastavac. Sjajna sada akcija fudbalera Sabaha. Ovde je Isajev lepo proigrao Kašuka koji pogađa bliže rašlje golmana Lazara Carevića. I se loptu fudbaleri Sabaha, Nurijev, ali sada ponovo Milošević uzima loptu. Milošević, lep potez Miloševića, šut Jovana Miloševića. Sjajno je ovo odbranio golman Jusif Imanov. Ksaj Bulajev. Nema faula, kaže sudija. Prilika sad za kontru Vojvodine. Milosavljević ka Malbašiću. Malbašić ulazi u 16 teras. Malbašić. Zadržaje loptu Bjeković. Sada Baraj. Centar šut Baraja. Vukčević šutira. Tu je Traore. Sada Čehu Nurijev. Sjajan udarac je ovde uputio Čejhu Nurijev, centar šut. Prošla je ova lopta pored stative gola Vojvodine i završila u golautu. Alek Perov. I dakle, i pre nego što je zvanično istekao 90. minut, glavni sudija meča svira kraj ove utakmice.